što se tiče konkretno podataka koji su vezani za poslovanje za prva šest meseca, mi smo prilike za prva šest meseca komunalni otpad sa teritorije i neopasan industrijski otpad sa teritorije Pirotskog okruga negde uveženo oko 15.000 tona, što je skoro u skladu sa planom poslovanja za 2018. godine i što je najznačajno od finansijskih pokazatelja. Programom poslovanja za 2018. godinu planirana je negde dobit oko 6 miliona, a već za prva šest meseca ostvarena je dobit, neoporezovana dobit, 4 miliona. I taj deo finansijskog poslovanja pokazuje znači jednu održivost i stabilnost u poslovanju, sa napomenom da regionalna deponija Pirot ima najmanju cenu odlaganja, cenu naknadu odlaganja otpada po toni u celoj Srbiji, znači mi imamo 12,15 tona eura po toni odlaganja komunalnog otpada, što je najniža cena i vjerojatno i taj deo priče mora da bude u narednom periodu prisutan, pošto te aktivnosti i investicione aktivnosti zahtevaju normalno i dodatna sredstva. Prva stvar je monitoring, izveštavanje, verifikacija o uticaju svih negativnih parametara na životnu sredinu, a druga, znači u skladu i poštovanje direktive Evropske unije koje tretiraju odlaganje komunalnog otpada. Upravo u tome mi ove godine radimo i uradit ćemo da postavimo pizometre koje prate kvalitet podzemnih voda online, znači u svakom momentu. Imamo pet takvih pizometra i u tome je upravo gradonačelnik Bići, to je jedinstvena sanitarna deponija u Srbiji koja prati kvalitet podzemnih voda online u svakom momentu, znači u svakoj sekundi. Ti podaci biće dostupni na sajtu, tako da vi kao, ne samo vi i građani, sredstva informisanja i građani mogu te podatke da preuzimu i da vide i na taj način povećavamo poverenje u rad deponije i transparentnost na kraju krajeva u radu deponije. Druga stvar je postavljanje automatske meteorološke stanice. Mi ćemo znači do kraja godine postaviti automatsku meteorološku stanicu. Ja očekujem da do kraja avgusta potpišem ugovor o poslovno tehničkoj saradnji sa Republičkim klimatološkim zavodom. To znači da u SCADA sistemu u online vreme imat ćemo sve parametre, temperatura vazduha, isparivost, sunce, pritisak, padavine, koje su neophodne za nas kao deponje da pratimo bilans podzemnih voda i sve ostale parametre koje nas obavezuju u Zakonu o odlaganju otpada i uredba o deponijama, a ti podaci biće dostupni i gradskoj upravi i sredstva javnog informisanja i sada zavisi od tog ugovora, stoji obećanje da ti podaci preko Republičkog hidrometeorološkog zavoda budu plasirani u sredstva javnog informisanja, tako da se i Pirot nađe na toj, da kažem, tablici ili kako da se izrazim u tom delu. Mi realno smo obezbedili sredstva za to, već razgovaramo sa 2-3 potencijalnih isporučioca. Ja očekujem da do tamo 20. do kraja mjeseca da neka bude raspišemo javnu nabavku i da je montiramo u tom delu. Tako da to je, da kažem, novina ne samo za regionalnu deponiju, nego i za grad Pirot. Koliko para? Pa otprilike automatska meteorološka stanica, znaćemo tačno posle javne nabavke, ali negde projektna cena je oko 2 miliona i 200.000 dinara bez poreza na dodatnu vrednost. Za podzemne vode? Za podzemne vode, ceo kompleks je pizometri negde oko 7 miliona i 600.000 u tom delu. I sada smo mi raspisali javnu nabavku, očekujemo ugovaranje da skoro u tom delu da budemo spremni za drugu ćeliju deponije, jer prva ćelija deponije ima kapacitet do kraja 22. godine, to možda u ovom momentu izgleda daleko, ali je vrlo blizu. Projektanska vrednost druge ćelije deponije je negde oko 2 miliona i 300-400 hiljada eura i ove godine ugrađujemo armirano-betonski kolektor i minimalnu količinu zemljanih radova. Ta investicija je negde projektantska vrednost oko 20 miliona dinara. Kada se potpišu ugovori sa izvođačima, tačno iznos vrednosti te investicije. Do kraja godine treba da bude realizovano i to je plan da sledeće 2019. 2020. 2021. 2022. u fazama uradimo drugu ćeliju deponije. To su značajne sredstva. Otprilike ambicija je da značajan deo uradimo iz naših izvora, jedan deo da budu, ako ne obezbedimo dodatna sredstva finansiranja od strane ministarstva i Evropske unije, da budu kreditno zaduženje, tako da ta izgradnja druge ćelije ne opterećuje budžet grada Pirota i budžet ostalih lokalnih samouprava. U skladu sa novom koncepcijom gde Pirot je kao region dobio značajna sredstva ili dobit će značajna sredstva koja biće operativna 2020.
2019. godine. Znači, Evropska unija obezbedila iz IPA fondova 6 miliona 400.000 eura za primarnu selekciju za 4 okruga, Pirotski okrug, Užice, Sremska Mitrovica i Pančevo. U fazu izrada dizajna projekta kako i na koji način obezbediti, kojom tehničkim sredstvima obezbediti tu primarnu selekciju. Osnovna zamisao je da primarna selekcija obezbedi dve kante, kanta za mokri otpad, kanta za suvi otpad, posebne linije prevoza, tako da značajna sredstva treba da dobije javno komunalno preduzeće Komunalac i to je jedan značajan projekat koji unaprediće sakupljenje komunalnog otpada na teritoriju grada Pirota, tako da u tom delu omogućimo građanina, samo da kažemo, nemu ali uslovno rečeno vaspitanje ili kulturu, nego nismo im do sada omogućili, na taj način omogućili i normalno to je vezano sa linijom za sekundarnu separaciju.